slušali smo mi svašta iz RS-a do sada, a kad bi se mi ravnali po svemu onome što su oni pričali, ko zna gdje bi mi danas bili. Što se tiče SDP-a, svako povlačenje iz institucija Bosne i Hercegovine, bilo koje vrste, je direktno kršenje Daytonskog mirovnog sporazuma i direktna opstrukcija funkcionisanja sistema u Bosni i Hercegovini. A to se zna šta je i kakve su kazne za to predviđene. Imali smo to u prošlosti.